5 miliona eura koje je vlada Crne Gore pripremila za podršku turističkoj privredi je samo intervencija za plate zaposlenih u turizmu za 2 mjeseca do nivoa minimalne zarade i 100% plaćenih poreza i doprinosa. Ovo je gostujući u emisiji Odgovorite ljudima Federalne televizije Bosne i Hercegovine objasnio predsjednik Marković, najavljujući da vlada priprema ozbiljan paket za turističku privredu, koji će imati za cilj da održi investiciju u turizmu, a istovremeno da obezbijedi likvidnost turističke privrede kako bi bila spremna za početak sezone. Naravno, to ne zavisi od Crne Gore, nego od globalnog okruženja, kako će se ponašati druge države, da li će otvoriti svoje granice. Od početka primjene restriktivnih mjera crnogorskim građanima je dozvoljen najveći stepen kretanja i slobode, ali i brojne ekonomske aktivnosti u građevinarstvu i realizaciji kapitalnih projekata. Sa mnogo nižim nivom pandemije, Crna Gora ima prednost u odnosu na zemlje regiona, od kojih su pojedine već pokrenule kampanju otvorenosti granica. Crna Gora je već otvorila morsku granicu. Mi smo prije prošle nedelje donijeli odluku da otvorimo morsku granicu za nautički turizam i naše marine. Imamo već velika i ozbiljna interesovanja i vjerujem da ćemo u narednim danima, pa možda i u narednih mjesec dana, naše marine biti pune jahtama koje će doći sa različitih prostora. Marković je naglasio da je Crna Gora donijela značajne socijalne i ekonomske mjere sa ciljem podrške građanima i privredi, podsjećajući da je drugi paket mjera vrijedan 75 miliona eura. Crna Gora je dobila značajnu bespovratnu financijsku pomoć iz Fonda Evropske unije u vrijednosti od 53 miliona eura. Od toga 3 miliona eura već je upotrijebljeno za nabavku neophodne medicinske opreme u saradnji sa UNDP-em. I sada je to, ovo je novi paket, kreditni paket od 60 miliona eura koji je definisan u razgovoru i dijalogu sa Crnom Gorom o nivou potrebnih sredstava za sanaciju socioekonomskih posljedica ove krize. Kao predsjedavajuća Centralnoevropskom inicijativom, Crna Gora je pokrenula inicijativu za sastanak sa zemljama regiona 15. maja. Na sastanku bi se razmotrile mjere za zaštitu zdravlja građana i tražili zajednički ekonomski odgovori na izazove prouzrokovane pandemijom.